Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. U Zaporoškoj oblasti najavili su rusku ofanzivu u dva pravca. Ofanzivna dejstva ruske vojske na Zaporoškom pravcu koncentrisana su u oblasti gradova Orahov i Guljaj Polje, izjavio je predsjednik pokreta Mi smo sa Rusijom, Vladimir Rogov. Front je mobilan, posebno u dva pravca, Orahov i Guljaj Polje, koje se još uvek pod privremenom okupacijom ukrajinskih trupa nalazi, rekao je Rogov. Prema podacima Ministarstva odbrane, oslobođeno je selo Lobkovoje na 25 km od Orehova, a jedinice istočnog vojnog okruga zauzele su povoljnije položaje.